Glega kako je dobar, kako dobro to radi, a ima i odličnu tamburu, tako je cool. Želiš svirati tamburu u najboljem zaprešičkom orkestru? Tamburaški zbor Gaj te poziva u 19 sati u župnom dvoru Župe Svetog Petra kod stanice za tehnički pregled. Dođite i ne morate imati svoju tamburu. 098 642 779. Javi se!